Na skupštinskom zasjedanju grada Novog Pazara usvojen je lokalni akcioni plan zapošljavanja za 2022. godinu, kojim su predviđene tri vrste subvencija. Za samozapošljavanje, zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih i troškove kamata. Opozicija je kritikovala plan tvrdeći da lokalna samouprava ne čini dovoljno da se smanji nezaposlenost i da je premali broj obuhvaćen planom, kao i da ih znatno više svakodnevno napusti Novi Pazar u potrazi za poslom. Posebno istakli to što se u Novom Pazaru od 2016. godine povećava broj nezaposlenih, pa je sada u ovom gradu više osoba na birou nego na radnim mjestima. Džabe vam tabela akcioni plan za zapošljavanje kad se broj nezaposlenih povećava i premašuje broj zapošljenih. A ja ću vam reći koje bi bile mere za zapošljavanje. Pre svega, to je infrastruktura. I kada govorimo o infrastrukturi, ne govorimo o autoputu koji će evo proći kroz Sandžak, već govorim i ostalo i putnoj infrastrukturi, ali pre svega govorim o obezbeđivanju nekoliko mini industrijskih zona sa adekvatnim zemljištem da bi bilo koji investitor mogao da dođe. Sramota je da mi u Novom Pazaru nemamo zemljište sa svom potrebnom mehanizacijom da možemo da dovedemo investitora koji će otvoriti neku veliku fabriku ili skladište ovde u Novom Pazaru. Druga mera koju treba da uspostavite jeste formiranje biznis centra. Šta znači biznis centar? To je centar koji bi imao konsultativnu ulogu. A šta to opet znači? To znači centar koji bi pružao svaku moguću stručnu, ekonomsku, pravnu podršku u razvoju mikro, malih i srednjih preduzeća. To nama treba, ta karika nama fali. Ta edukacijska karika. Treća stvar jeste razvoj mikro, malih i srednjih preduzeća kroz set mera, ne samo kroz jednu meru. I taj set bi podrazumevao i subvencionisanje, i brendiranje, i plasman na tržištu. Potom, razvoj poljoprivrede, gde možete kroz poreske olakšice, kroz brendiranje, da obezbedite takođe mnogo radnih mesta. A da ne pričam o turizmu, o nečemu što je naš najveći potencijal, najveći resurs, koji je totalno neiskorišćen. Mi smo najbogatiji, turistički najbogatiji, najautentičniji grad u Srbiji, sa najviše potencijala, gde možete mnogo radnih mesta da obezbedite kroz turističku granu. Međutim, ni taj potencijal nije iskorišćen. To su vam mere, a ne ovo što pišete u akcionom planu. Evo, ja ću da pohvalim ovaj dokument. Čak predlažem da izvršimo njegovu reviziju. Mnogo je 23 ljudi ovoj ovakvoj vlasti kao teret da zaposli u jednoj godini dana. Mnogo je. Shodno sposobnostima koje su pokazali, onome kako predstavljaju ovaj grad, kako vode sve ove službe u okviru grada, ja mislim da bismo trebali da im smanjimo ljestvicu, pa tu negde na desetak, eventualno 12 ljudi. Da svakog meseca uposle po jednog čovjeka. I da nakon toga usvojimo ovde neki hvalospjevni dokument i da aplaudiramo svi za njega. Umeđu vremenu, autobusi na našoj autobuskoj stanici će u najboljoj mjeri odslikavati vašu politiku podsticaja zapošljavanja. Kupovina karte u jednom smjeru prema zapadu. E to je najbolji odraz efikasnosti vaše politike svih ovih decenija. U našem gradu bez ikakve školske spreme imamo 8,8%, kao i 9,8% onih koji su pohađali, ali nisu završili osnovnu školu. 21. vijek, doba IT komunikacije, doba u kojem se za neškolovane ili nepismene ljude smatraju oni koji ne znaju strani jezik i koji ne znaju da barataju digitalnim uređajima, mi u takvom jednom dobu imamo skoro 10% elementarno nepismenih ljudi. To su rezultati rada i obrazovnih i institucija koje se bave obrazovanjem i svih onih faktora
koji donose odluku u ovom sektoru. Ključni elementi politike zapošljavanja usmereni su ka rastu zapošljavanja kroz podršku privatnom sektoru. Slaba vam je ta podrška zaista u 9 miliona dinara za sufinansiranje kredita. Dajte jednu podršku u vidu otvaranja Islamske banke koja će nas zaštititi, koja će zaštititi ljude koji ne koriste ove komercijalne kredite, da upadnu u jednu oblast koja nije njima svojstvena. Ovdje subvencioniranje samozapošljavanja. Izdvajamo 3 miliona dinara iz grada Novog Pazara, izdvajamo 3 miliona dinara iz budžeta Republike Srbije. Jedan zaposleni će koristiti 300.000 dinara, to znači da na ukupnom nivou imamo 20 zaposlenih ovim akcionim planom za godinu dana. Ja moram da vas podsjetim da mi na sedmičnom nivou imamo 10 punih autobusa na međunarodnim linijama koji prevoze naše građane put Evrope. Jedan autobus ima najmanje 50 putnika i sada vi izračunajte taj odnos. 500 ljudi na sedmičnom nivou koji napuštaju Novi Pazar i 20 ljudi koji ćete zaposliti za godinu dana. Onda, u ovom dokumentu je lijepo naveden broj nezaposlenih lica. To je 23.006 ljudi. I opet uporedite broj od 20 koji ćemo zaposliti ili u ukupnom planu 64 u odnosu na 23.000 ljudi. To je 0,8%. To je neznatno. Krupno je reći da su to i kozmetičke intervencije. Dakle, to je nešto što ne može da pomogne Novom Pazaru. Grad Novi Pazar je budžetom predvideo za lokalnim akcionim planom zapošljavanja 15 miliona dinara. Raspodjela tih sredstava jeste u odnosu 6 miliona za samozapošljavanje, odnosno 3 miliona samozapošljavanje, 3 miliona pomoć privredi ukoliko zaposle lice iz kategorije teže zapošljivih lica i 9 miliona za plaćanje kamata privrednicima. Prosto odnos sredstava u tih 15 miliona je po meni neprihvatljiv iz nekoliko razloga. Mi ćemo dati 9 miliona privredi, time nećemo osigurati da se jedan zaposleni skloni sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Na isto ovo sam od članova savjeta dobila kao odgovor da će se na taj način očuvati radna mjesta i to možemo cijeniti da li je tačno ili nije tačno. Zapravo bez neke značajnije analize ove mjere, ako je realizovana u prethodnom periodu, to ne možemo znati. Možemo samo pretpostavljati. I apsolutno se ne radi o tome da mi ne želimo pomoći privredi. Ali imamo jedan paradoks. Dovedemo privredu na rub egzistencije, a onda je teramo da uzima kredite, a onda ju dajemo novac da plati kamatu za kredite. Dakle, prosto su stvari postavljene na način koji zdravorazumski posmatrano je neprihvatljiv. Analizirajući ovaj dokument kao građanka ovog grada, kao jeli Bošnjakinja u našoj državi, zaista mi je poražavajuća činjenica da mi imamo veći broj nezaposlenih nego zaposlenih. Naime, imamo činjenicu da broj zaposlenih je 20.951, a broj nezaposlenih je 23.006 ili 22.725, zavisnosti ko to sada i vrši analizu i navodi brojke, što znači da je veći broj onih koji ne rade od onih koji rade. A što se tiče ovog lokalnog akcionog plana, on predviđa da se godišnje uposli 20, znači pomoć za 20, okvirno 20 osoba da se zaposle. Što znači da nama treba narednih 50 godina da dođemo samo do iste brojke u broju zaposlenih i nezaposlenih. Zamislite, 50 narednih godina, ne da prednjači broj ljudi koji će biti zapošljeni ako nastavimo ovakvom logikom, već da izjednačimo broj zaposlenih i nezaposlenih. Ja zaista smatram da je to poražavajuće za jedan grad, grad mladi, grad koji slavi da je izvanredan, da ima izvanredne potencijale, kapacitete i sve ostalo. Kada se govori o poljoprivredi, pa se ističe
da održiva poljoprivreda može biti vodeća privredna grana. Dakle, može biti. A ko je dužan da realizira to i da potakne da prosto poljoprivreda kao grana privrede zaživi? Između ostalog se kaže da jedan od osnovnih preduslova budućeg razvoja poljoprivrede na teritoriji grada Novog Pazara jeste detaljna analiza osnovnih resursa zemljišta, klime, vode, poljoprivrednih mašina, gazdinstava, radno sposobnog stanovništva i tako dalje. Ona sredstva koja u budžetu grada izdvajamo za poljoprivredu upravo treba usmjeriti prema ovim ciljevima kako su ovdje između ostalog ispomenuti, da se analiza zemljišta uradi i da se prosto dugoročno planira oporavak poljoprivrede, a ne da se određenim udruženjima po automatizmu svake godine određeni broj sredstava da i da prosto ne znamo kuda idu, da li su, ako je riječ o poljoprivrednoj mehanizaciji, ponovo to ide po nekim stranačkim osnovama, prosto nemamo viziju, dugoročnu viziju oporavka naše privrede i smanjenja nezaposlenosti. Ovo je očito samo trenutak da se iskoristi, da se dođe do sredstava koja nudi ministarstvo. Većinom glasova usvojeni su planovi i programi rada javnih ustanova u ovoj godini, kao i kadrovske promjene u upravnim i nadzornim odborima pojedinih ustanova i preduzeća.